Kopnena vojska je u svim državama sveta najmasovniji vid koji ima dosta borbenih rodova. Okosnica je snage vojske Srbije. Nju čine vojnici, profesionalci, na koje sam veoma ponosan jer su časni vojnici i dobri ljudi. Ministarstvo odbrane i ministar odbrane, generalštab vojske Srbije i načelnik generalštaba, država Srbija na čelu sa predsednikom Republike Srbije, svi podržavaju kopnenu vojsku u modernizaciji naoružanja i vojne opreme. Gospodo oficiri iz komande kopnene vojske, gospodo komandanti brigada i samostalnih bataljona, na nama je da pripremamo kopnenu vojsku, da bude spremna i na usluzi otadžbini, narodu i državi. Očekujemo nastavak modernizacije i podrške, posebno u podizanju standarda naših vojnika, podoficira i civilnih lica.